Đukovići redovno plaćaju račune za struju. Žive u zgradi u bloku 6, a od prije mjesec dana imaju i novo brojilo. Pa što se tiče njih, vjerovatno da imaju neke benefite, vjerovatno je u pitanju očitavanja i to smanjiće troškove očitavanja, ali što se tiče nas, mislim da ništa mi nismo sa tim dobili posebno. I dok se pita šta će on kao potrošač dobiti od pametnog brojila, pokazao nam je kako sve to izgleda. Evo kad uključite ovo dugme, vidite vrijeme, datum očitavanja, imate broj brojila, imate odobrena potrošnja, trenutni period. Recite mi, za ova nova brojila treba biti, Boga mi, informatički pismen? Pa dobro, možda ne znam, možda ne treba mnogo, ali eto, ja imam malo teško, a ne treba mnogo, ne treba. Samo treba ono pročitati uputstvo koje su oni dali stvarno. U distribuciji objašnjavaju da će od novih brojila svi imati koristi. Ono što je znači osnovni benefit jeste precizna faktura, odnosno faktura zasnovana na unaprijed definisanom periodu očitavanja. Ovakav tehnički sistem je preduslov da bi potrošač mogao danom otvaranja tržišta električne energije da osjeti finansijske benefite na dugi rok. I dok građani negoduju što je struja sve skuplja, nadležni kažu da bi ovim projektom trebalo da se značajno smanje gubici i spriječe brojne manipulacije. Pitanje je da li će oni koji su na razne načine krali struju i dalje to moći da rade. Hoće li biti toga i sad? Pa ne znam, vjerovatno dok se malo ovi koji to znaju i umiju, dok se snađu, ne znam, možda će teže. Kod nas neće jer mi ne damo pristup, svakome držimo pod kontrolom, to ne bismo dozvolili nikad. Eto, tako ja to zaključam i to je bezbedno. U distribuciji potvrđuju da će sve biti mnogo bezbjednije, što poručuju kradljivcima struje. Ovaj novi sistem, ova nova brojila i sistem u cjelini omogućava evidentiranje svih nekorektnosti koje se dešavaju na mjernom mjestu, isključenje potrošača, u slučaju bilo kakvih nekorektnih i nedozvoljenih radnji, svih radnji koje su mimo ugovora o priključenju, sprovedene na mjernom mjestu i apsolutno potpunu kontrolu pristupa mjernom mjestu. Najveći broj brojila prvo će biti postavljen tamo gdje ima najviše potrošača, dakle u Podgorici, Nikšiću i na Primorju, pa tek onda na sjeveru. U prvoj fazi postavit će 170.000 novih brojila, a u drugoj fazi bi trebalo još 100.000, što znači da planiraju da pokriju oko 75% potrošača.